Veste da su generalni direktor Železnica Srbije Dragoljub Simonović i predsjednik kineske kompanije Huawei za centralnu i istočnu Evropu Guan Yun potpisali komercijalni ugovor za projekat modernizacije integrisanog sistema telekomunikacija srpskih železnica dotiče i tekako i nas. Ukupna vrednost prve faze ovog projekta iznosi skoro 25 miliona dolara i obuhvata izgradnju optičke pasivne infrastrukture od oko 10 miliona dolara, izgradnju glavnog projekta od 3 miliona dolara i sistema za napajanje od 12 miliona dolara, saopštile su Srpske železnice. U ovoj fazi radiće se na 4 deonice na koridoru 10, ukupne dužine 461 km, i to Beogradski železnički čvor 119 km, deonica Beograd-Lapovo 96 km, Lapovo-Niš 142 km i Beograd-Šid 104 km. Ovo je samo deo procesa modernizacije železnice koja postaje sve popularniji vid javnog prevoza. U sklopu tog projekta na železničkom koridoru 10 nalazi se i Inđija, pa bi trebalo očekivati da uskoro počnu radovi na modernizaciji postojeće pruge, ali i izgradnji drugog koloseka. Što će prouzrokovati značajne promene kada je železnički saobraćaj u našoj opštini u pitanju. Pruge koridora 10 prema planu treba da budu rekonstruisane u dvokolosečne za mešoviti putnički i teretni saobraćaj i projektovane za brzine od 160 do 200 km na sat. Takav sistem i brzine imaju i tehničke zahteve poput nemogućnosti postojanja klasičnih pružnih prelaza, manjeg broja stanica koje bi trebalo su na većoj udaljenosti, izgradnju podvožnjaka ili nadvožnjaka i slično. Sve to zahteva velika sredstva, ali i ne mali napor da se pripremi potrebna tehnička dokumentacija koju često mora da pripremi lokalna samouprava. Taj posao je Inđijska opština u najvećoj meri završila i posao gradnje i rekonstrukcije pruge kroz opštinu Inđija može i odmah da počne.